بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dragi poštovana braćo, uvažene sestre, večeras među nama imamo musafire iz Novog Pazara, iz Sjenice, doktora nauka Hajrudin Efendiju Balića, rodom je iz Tutina, završio je našu medresu u Novom Pazaru, dva fakulteta u Libanu na Ihlasu i Džinanu Beša. Ja? Magistrirao je također u Libanu i doktorira je na Internacionalnom univerzitetu u Novom Pazaru. Mašallah. Radio je kao profesor u medresi, direktor medija centra, glavni odgovorni urednik Glas Islama, sad je trenutno profesor na Islamskom fakultetu i prodekan je Fakulteta za islamske studije, dopisnik je mnogih časopisa, da, pa i televizija. Ja. Ovom prilikom ja bih ga zamolio da nam se obrati sa par riječi, ne dugo, obzirom da pošto imaju put, ići će po Boga sam najedci da budu u Palestinu, a zbog toga, zbog njih, da snimu sebe mene, ja mogu da slušam i duže, jel? Tako da, eto, buđu profesor. Evo, zbillahi min ash-shaytanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wa salatu wa salamu ala sayyidina Muhammedin, wa ala alihi wa sahbihi ecmain. Zahvala i slava pripadaju Allahu, gospodaru svih svjetova, salavat i selam donosimo na Muhammeda alihi salama, na njegovu časnu porodicu, njegove ashabe i sve vjernike do sudnjega dana. Poštovana braćo i sestre, zaista mi je velika čast i zadovoljstvo što sam večeras ovdje sa vama. Prvi put sam u Švicarskoj i iako sam mnogo putovao po dijaspori i našim džematima, uvijek nanovo se vrlo radosno osjećam kad vidim naš džemat, muslimane, bošnjake, da su organizirani dobro, da se okupljaju u ime Allaha Dželešanuhu, da su svjesni ko su i šta su i odakle su. Da su svjesni pripadnosti ummetu Muhammeda, ali i salatu veselam i pripadnosti vjeri Islamu. Prije nego što se upustim u predavanje koje neće biti dugo, nažalost, ali bit će prilike da se družimo i mimo ovog predavanja, želim da podijelim sa vama radost uspjehom islamske zajednice muslimana, bošnjaka na našim prostorima. Evo, ljudi koji su ispred vas su svi učenici medrese. Ja sam 92. godine pisao medresu i tada je u Novom Pazaru bila situacija da ste rijetko u džami mogli vidjeti mlada čovjeka, a još ređe da upiše islamski fakultet, medresu, da se bavi islamskim naukama. U našim selima su stari, dobri mu'mini, vjernici žalili
i plašili se, izražavali bojaznu, ko će nam to klanjati dženazu. Ali Allahova voljo, ta medresa u Novom Pazaru, kasnije islamski fakultet i sve ono što nastaje toliko hajra donijelo da sada mi što putujemo širom svijeta vidimo plodove toga rada. Svršenike te medrese, tog islamskog fakulteta, da su od daleke Makedonije, Kosova, Gore, Crne Gore, Sandžaka, Bosne, pa širom dijaspore, tu da brane svjetlo islama i da predstavljaju islam na pravi način. I to je poseban osjećaj zadovoljstva. Eto, alhamdulillah, sada u tim medresama ima preko 400 učenika. Na islamskom fakultetu gdje ja radim imamo preko 200 studenata. Oko 100 njih je završilo islamski fakultet i većina onih koji su završili rade tamo gdje su našli posla, dali na vjeronauci, u džamijama i tako dalje. Zaista, a sve ovo spominjem želeći da istaknem kolika je vrijednost bila onog prvog ulaganja sadakatul fitra, zekijata, naših starih djedova i očeva koji su tada udjeljivali zekijat i sadakatul fitr u te ustanove. Vidite kakav je Allah Dželešanu bereće dao. Ja sam danas imao hudbu i uvijek nama predavačima se pored planirane teme nametne neka posebna tema shodno situaciji i prilici u kojoj se nađemo. I govorio sam o tome koliko je važno, braćo i sestre, da budemo svjesni svojih vrijednosti. Da budemo svjesni islama. Šta to znači biti musliman? Šta nam je to islam? Šta je to naša vjera? Šta to znači to što nosimo ime Ahmed, Muhammed, Mustafa? To što su nam naši djedovi i očevi prenijeli sa koljena na koljeno. Šta je to islam? Šta znači pripadnost islamu? I na koncu šta znači pripadnost bošnjaštvu? Mi bošnjaci, ko smo to? Od uvijek me to pitanje zanimalo i krenuo sam u jedno istraživanje kroz magistarski rad, kroz doktorski rad, zato što su bošnjaci poseban narod. Nigdje u svijetu nemate nekoga sličnog bošnjaci. Po čemu su to posebni bošnjaci? I kod Arapa imate muslimana, ali imate i hrišćana i katolika, pravoslavaca i ostalih konfesija. Kod Turaka isto tako, kod Albanaca, kod svih naroda imate muslimana i nemuslimana. Jedino je jedan narod na svijetu poznat po tome da nema ni jedno pleme, ni jedno selo bošnjaško, a da nisu muslimani. Svi su muslimani. Bošnjaci su bili poseban narod i prije dolaska islama na naše prostore balkanske. Pokušavali su istočna crkva i zapadna da ih prisvoje i oni su bežali srednjom Bosnom, Sandžakom, sklanjali se od tih silnih vojski i sila imperija i očuvali nešto što je bilo posebnost naroda, to je posebna verska konfesija koja nije bila ni hrišćanstvo, nije bilo ni pravoslavne, ni katoličanstvo. I dolaskom sultana Mehmed el-Fatiha 1550 i neke godine u Sandžak, zatim u Bosnu, svi su oni primili islam. Svi su oni prihvatili islam, historičari kažu da su oni to uradili bin urden ili džematile. Svi su prihvatili islam i sukcesivno u nekoliko decenija svi bošnjaci su vidjeli u islamu širinu ubjeđenja, širinu vjere i snagu misije, snagu istine i svi su primili islam. Od tada, braćo, pa do danas,
mi baštinimo i čuvamo islam. Na jedan zaista poseban način, specifičan način, pored tih naših odlika i sklonosti lijepi za estetikom, za ljepotom, za umjerenošću, naš narod bošnjački ima svojstvo da bude narod koji nikada nije pretjerivao u ničemu. Ako su bili ratovi, nikada u historiji nećete naći da je bošnjački narod počinio genocid ili da je bošnjački narod počinio neko zlo ili da je bošnjački narod harao, pljačkao i tako dalje. Već je naš narod bio poseban u tome što je bio umjeren u svemu. I kad smo primili islam, njegovali smo islam i njegujemo islam na jedan poseban način, a to je umjereno prihvatanje islama bez radikalizma na lijevu i na desnu stranu. I ja sam pokušao u svojoj doktorskoj disertaciji iz ljubavi prema svom narodu da dokažem naše porijeklo, da na osnovu historijskih dokaza i stavova historičara dokažem porijeklo našeg naroda u Sandžaku i u Bosni. Otkud to naša, ta naša plemena, da li smo Sloveni, da li smo Srbi, nas svojataju, kažu vi ste Srbi koji su muhamedanske vjere, koji su prihvatili islam, ali oni priželjkuju da se napokon nekad vratimo svojim korijenima, kao da su nam korijeni srpski. Hrvati su govorili, mi smo hrvatsko cvijeće, kako su oni govorili. Ali istoričari nezavisni i bošnjački, i srpski, i hrvatski dokazuju da su Bošnjaci poseban narod. I kad smo prihvatili islam, mi smo prihvatili islam u potpunosti, alhamdulillah. I danas u našim svakodnevnim postupcima mnogo je stvari koje su praksa, ne svakodnevna praksa, koja znači slijeđenje sunneta Muhameda alejselatu vesselam. Iako danas imamo, Bošnjaci imaju danas jedno novo iskušenje, suočavaju se sa iskušenjem da im čak i muslimani sa nekim novim tendencijama pričaju kako mi imamo neki turski islam, kako to nije neki pravi islam, kako ovo, kako ono. I ja sam pokušao, naravno, u saradnji sa svojim profesorima da dokažem da naš ibadet, naše klanjanje, naš post, naš Ramazan, naši običaji su u duhu sa sunnetom Muhameda alejhi salatu vesselam u najvećoj mjeri. Da nije, naravno, postoje tu i stvari koje nekad odstupaju od islama, od sunneta, ali to su stvari koje, na koje smo ukazali. I, braćo, vrlo je važno da vi ovdje, naravno, ne bih sada da duljim, knjiga koju vam večeras predstavljamo jeste prikaz običaja od najsitnijih, kakvi su rođenje djeteta, od vjeritbe, kako se momak i djevojka vere u našoj tradiciji, a kako je to u našoj vjeri, koje su to granice do kojih se može ići u tim predbračnim kontaktima na relaciji momak, djevojka i tako dalje. Vi znate da u islamu nešto što postoji institucija zaruke ili vjeritve, a to je šerijatom definisano. Kako, s kim, kako, od koga odabrati djevojku. Da vidimo, i tu smo pokazali koliko su naši stari bili u pravu kada su, kad žene sina raspitivali i kojoj je djedi, kojoj je majka i kakvi su majčini, kakvi su očevi, kakav je momak i tako dalje. Zatim, u našoj kulturi ishrane, u našoj kulturi izgradnje, kako su naši stari okretali kuće kad prave, kako su pravili raspored soba u kući. Uvijek je u našoj bošnjačkoj tradiciji postojala kuća za musafire, musafir Hana čuvena. Kako su naši stari pravili odaje za uzimanje abdesta, za čišćenje i tako dalje. Zatim, šta je to mevlud u tradiciji Bošnjaka?
šta je, kako je nastao nevlud u našoj tradiciji. Da li je to negativna pojava kakvu je pokušavaju danas neki predstaviti ili ne? Koje su to lijepe stvari? Tako dalje, mnogo zanimljivih tema o kojima ćemo, inšala, govoriti i družiti se ovih dana uz ovu knjigu koja će biti, eto, već sutra, večer vama dostupna. Ne želim da dužim, već prosto da izrazim svoje zadovoljstvo što ste večeras u ovoj mubarek noći, a sve noći sada do Ramazana, zajedno sa Ramazanom su mubarek noći i prosto su jedna priprema za Ramazan. I na kraju želim poruku da vam saopštim svoju iz dubine srca, iskreno čuvajte sebe tako što ćete čuvati svoju vjeru. Ne postoji mogućnost da sačuvate svoj identitet, svoju porodicu, svoju djecu, ako to ne uradite kroz vjeru. Mi dole u Sandžaku, Bosni, u našim mahalama i gradovima, nekako možda i mogu naše djece naći vjeru van dženata, van porodice, kroz drugove, kroz školu, kroz televiziju koju slušaju, kroz džemat, kroz... Ali ovdje u dijaspori, ovdje u Švicarskoj, u Vecikonu, treba da ste svjesni da je jedini način da se sačuva porodica i djeca, da se sačuva svoj identitet, džemat. I držite se tog užeta spasa, to je jedino uže spasa koje vam može pomoći. Molim Svevišnjega Allaha Dželešanuhu da obiloto nagradi sve one koji su izgradili sebe u ovaj džemat, koji daju doprinos da ovaj džemat traje, da ovaj džemat opstaje, da se širi svjetlo Islama sa ovog mjesta koje nekima možda izgleda malo. Aktivnosti koje činite nekad vam se čine skromnim, ali vjerujte, to je nešto što je dragoceno i čiju nagradu i vrijednost ćete susreti na sudnjem danu kada budete vidjeli svaki gest, svaki postupak kako vam se višestruko vraća. Kažem, bit ćemo još tu do nedelje, inšala, i bit ćemo u prilici da se družimo. Eto, sutra veče i predavanje, kada ćete moći i knjigu da nabavite. Sa vama. Poštovana braćo i sestre, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Zaista mi je čast i zadovoljstvo da sam večeras ovdje da slušam ovaj dars, da prisustvujem ovom času, da učim od velikog profesora, učitelja Bošnjaka, lidera Bošnjaka, za koga uvaženi bivši Reis Ulema, predsjednik Svjetskog bošnjačkog kongresa, dr. Mustafa Efendija Cerić, kaže: kad vidim lice Muhameda Filipovića, prisjetim se lica begovskog bošnjačkog. I zaista mi je čast i zadovoljstvo što sam bio u prilici da večeras ovo čujem i želim da kao profesor islamskog fakulteta i hođa i efendija, pošto su hođe spominjati večeras ovdje, da uputim jednu poruku, vrlo kratku, koju je profesor Muhammed El-Ghazali uputio muslimanima Evrope i svijeta kad su ga pitali na nekom kongresu u Londonu: šta je po tebi, profesore, najveći dokaz da je islam ispravna vjera, da je islam istina? A on kaže: najveći dokaz. I oni su tražili od njega da odgovor bude sažet, kratak, nekoliko rečenica, bez duljih elaboracija. I on kaže kratko: ako pogledate neprijatelje islama, koliko su oni moćni, koliko su brojni, koliko su metode njihove savršene,
koliko oni ulažu da islam uguše, da zaustave rast, prosperitet islama. A sa druge strane pogledate koliko su muslimani aljkavi, razjedinjeni, ravnodušni prema svom identitetu, prema svojoj vjeri, prema uputi. I u toj situaciji superiornosti nemuslimana i neodgovornosti muslimana vidite da islam se nevjerovatnom brzinom širi, jača, iz dana u dan biva sve prisutniji u životima na istoku, na zapadu. To je najveći dokaz da je islam Allahova vjera. I vi, braćo, budite svjesni te činjenice. Budite svjesni vrijednosti svoje sa islamom. Mi smo večeras čuli predivno predavanje, inspirativno predavanje o Bošnjacima, ali šlag na tortu bošnjačku jeste ono što se desilo prihvatanjem islama i o čemu je profesor govorio, i budite svjesni toga. Zaista mi je bila čast i ponovo to ističem da sam slušao i učio i puno slušam profesora Filipovića i pratim njegov rad i njegove djela, i što je moja knjiga samo jedan trunak u odnosu na ono što čine ljudi poput profesora Filipovića i ostali ljudi. Da vas Allah Dželešanu nagradi, da nagradi organizatora i na prilici koju mi je dao, a postavljam mikrofon da se koristite trenucima druženja sa akademikom Filipovićem. Selamu. Hvala autoru knjige, Allah nagradi za to. Ja bih predložio sad, vi ste sigurni imati pitanja za naše gosta i treba da imate. Predložio bih da se klanja akšan namaz, pripremite pitanja, profesor je tu, a poslije će profesor odgovarati na vaše pitanje. Afer.